jer jednom kad krenete da upoznajete drugi, vidjet ćete da smo u suštini svi slični. Kreć ato qka i ka një dhe ato paradigjimet për një moment milion anash edhe me bisedu me një njëri si me një njëri. Jo si sërb, jo si shqiptar, jo si rome, gjiptas, shkallist. Anđela Mirković iz Gračanice i Dijel Zageci iz Prištine upoznale su se pre 5 godina na koleđu, a tada počinje i priča koja je uspela da sruši stereotipe kada je u pitanju prijateljstvo između Srba i Albanaca. Ja volim da kažem da smo Dijelza i ja primjer kako bi sva omladina trebala na Kosovu da izgleda i mislim da smo Dijelza i ja uradila jedan veliki iskorak kada je u pitanju međuetničko saradnja i generalno komunikacija između ljudi iz različitih zajednica na Kosovu. Edhe i kena kuptu që krejt stereotipe që a egzistojnë, në fakt nuk janë të vërteta dhe jena mësu me po tjetrin që është shumë ndryshe, si shqiptarë mi po sërtë më ndryshe dhe e kundrëta. Edhe kur janë njësë me nejtë është që në fakt në Kosovë pa ka shumë krejt kena një mentalitet. Nakon što su se upoznale, došle su na ideju da približe dve kulture, srušene poverenje koje se godinama gradilo i ubede mlade ljude da je suživot na Kosovu ipak moguć. Pre kur kemi fillu fakultetin, kemi pas shumë klasa bashk, mandej prej fakultetit kena kriju një shoqni edhe atë shoqnin e kemi kalu edhe në bashkëpunim për një festival që e organizojmë së bashku që thirret Kosovo Youth Fest, që 2 vjet, prej 2018. Ideja je došla tako što smo, eto, nas dve u neformalnoj grupi učestvovale na Omladinskoj skupštini organizovane strane Ujedinjenih nacija na Kosovu i dobile smo šansu da svoju projektnu ideju predstavimo publici, gde je to bilo finansijski nagrađeno od strane UNMIK-a. I ideja je bila da okupimo omladinu koja živi u svim zajednicama na Kosovu i da barem na jedan dan zaboravi na sve probleme, na politiku i na sve ono što je oko nas i one probleme sa kojima se susrećemo u svakodnevnom životu i da jednostavno uživamo u svojoj mladosti, u igri, pesmi, u tradiciji, u folkloru i da svako od nas bude ambasador svoje kulture jer znamo da Kosovo živi dosta zajednica i da nas ta različitost nekako ispaja. Nepoznavanje jezika je ogroman problem na Kosovu, pa su na početku druženja Anđela i Dijelza komunicirale na engleskom. Kad ne poznajete jezik svojih komšija, mislim da je teško bilo u saradnji, bilo u sporazumevanju i sutra nekoj daljoj saradnji. Ali, kažem opet, Dijelza i ja smo od početka sporazumevale na engleskom, učimo jedna drugu, smo, kažem, učiteljice, učimo fraze, učimo polako me Dijelz uvodi u albanski, ja nju u srpski, tako da mislim da smo na dobrom putu da naučimo jezik jedni drugi. A nije bilo lako razbiti predrasude okoline. Edhe mrena për mrena fakultetit shumë herë na kanë këqyrë si që po bojnë këto dyja, që po rinë njëna me tjetërë, njëna shqiptare, njëna sërbe, do të me pas diqka më pra paskin të kësaj. Po mandi me ko e kam po atë që na po vazhdojna me nejtë njëna me tjetërën, edhe ata vetë, edhe njerës për rreth e kanë kuptu që okej, tek e fundit është një shoqëni mes dy qikave të reja që jenë moshatare dhe u normalizu. Na Kosovu postoji dosta stereotipa i dosta diskriminacije kada su u pitanju omladina i opšte druženje i da su ljudi skeptični kada vide da se dve mlade osobe druže, da sarađuju i da nema nikakvih političke pozadine u tom prijateljstvu. Upornošću mladih devojaka, uz podršku roditelja i najbližih prijatelja, ipak predrasude su prevaziđene. Jer sam, hvala Bogu, odrasla u jednom zdravom i normalnom okruženju, gde sam od uvek, od malena, bila naučena da ljude ne delim prema boji kože, prema jeziku koju pričaju ili njihovoj religiji. Tako da mi je bilo bitno da je Dijelza pre svega dobar prijatelj, što mi je pokazala da smo od momenta kada smo se upoznale, zaboravile sve predrasude koje postoje o multietničkoj saradnji, jednostavno krenule da pričamo, krenule da razmenjujemo ideje, mišljenja i tako je sve i krenulo. COVID-19 je odložio mnoge aktivnosti, ali Anđela i Dijelza su to iskoristile na najbolji mogući način. Zahvaljujući modernoj tehnologiji i svemu onom što moderno doba nosi sa sobom,
Mislim da nas je to održalo i to nam je nekako pomoglo da nastavimo svoju saradnju, jer smo putem online platformi za učenje organizovali međuvremeno mnogo aktivnosti o kojima smo okupili omladinu iz svih zajednica na Kosovu, radili smo dosta radionica, tako da mislim da smo mi kvalitetno iskoristile ovo vreme i ovu pandemiju i da smo se na neki način i više zbližili. Unë menoj që veç një nësë është një diqka e mirë të pandemija, është veç pëse i ka bo njerës me kuptu që në fakt një smundje jena të u përbal krejt me që ato të njëtë në ko. Ska lidhje feja, ska lidhje etnia, e kalumja, e tashmja, e ardhmja, jena të u marë me një problem. Edhe menoj që kjo me një anë i ka pru njerës bashk përshkak që krejt jena të e bo jetën e njëtë. Edhe po në Kosovë, është edhe rreziku tjetër se grupet ndryshme po në i shty njerës ma ka nacionalizmi, ekstremizmi, edhe menoj që qajo pa ka shumë edhe në Kosovë është ndodhë. Budućnost Kosova je na mladima, slažu se dve drugarice. Unë mendoj që rinia ka shumë rëndësi kur vjen të pajtimi, përshkak që e ardhmja në atakon neve. Gjeneratat e vjetra, po mënej nuk është, na jena ata që këna me jetu të ardhme në Kosovë,